Nakon biciklističke trke za Sirat Sira, ponovo su Trebinjci organizovali novu biciklističku trku za razliku od pomenute ovaj put ulicama grada. Oko 100 biciklista, ravnomjerno raspoređenih u takmičarsku grupu i rekreativce, učestvovali su u prvoj Trebinjskoj međunarodnoj biciklističkoj trci. Zahtjevnu stazu dugu 11 km prošli su svi i tako obilježili Međunarodni dan bez automobila. Centar za održivi razvoj i ekologiju je organizacija koja nastoji da isprati sve programe vezane za međunarodne dane obilježavanja ekoloških značajnih datuma, tako da smo i ovu manifestaciju posvetili dan bez automobila. Znači, organizovali smo niz aktivnosti od edukativnih preko takmičarskih i rekreativnih. Ova akcija je posvećena očuvanju čovjekove okoline i promociji zdravog života. Upravo dan bez automobila promoviše biciklizam kao rekreaciju i profesionalni sport. Na kraju biciklističke trke najboljima su podijeljene diplome i medalje. Pa otprilike ne znam koliko nas je bilo u grupi. Ja sam eto igrao slučaja prva. Biciklo vozim negdje 10-15 godina, onako rekreativno, u slobodno vrijeme, to me najviše ispunjava, to je to. Vozim biciklo od svoje 10. godine rekreativno, prijavio sam na utrku, čisto je Trebinj kako to izgleda, ovo mi je prvi put trka i ovu sam stazu od 11 km obišao za 22 minuta i 23 sekunde. Učesnici su svjesni šta biciklistički sport predstavlja za njihovo zdravlje, ali bi voljeli kada bi gradska administracija odredila jedan dan u sedmici i prostor na kojima bi biciklisti vozili svoje dvotočkaše. Najvažnije je zdravlje, kondicija. Također biciklo je veoma važno, tehnika. Zaista bilo korisno, bar ako ništa da se u određeno doba dana zatvore pojedine ulice da bi biciklisti mogli da imaju svoj teren. Organizatori najavljuju da će iduće godine organizovati ovu trku. Prošle godine su organizovali samo promotivnu biciklističku vožnju koja je bila uvod za ovogodišnje takmičenje. Vjeruju da će ova trka iduće godine biti međunarodna u punom smislu riječi, pošto žele da uključe sve sportske saveze bivše države.